Dobroveče. Ovog ponedjeljka u Dnevniku izdvajamo. Iz Nezuka ka Srebrenici krenuo marš mira. Više od 5000 učesnika u koloni. Iz Bihaća se put Potočara uputilo više od 300 biciklista i 19 učesnika supermaratona. Imam 13 godina, vozim iz Beča do Srebrenice. Štrbački buk i ovog ljeta omiljena destinacija brojnih turista. Preko sedmice uvijek imamo taj neki miks, Arapa najviše imamo. Vikendom je, evo sad je već i krenulo, iz Hrvata imamo i Slovenaca. Vječni smiraju u Memorijalnom centru u Potočarima ove će godine pronaći 14 žrtava genocida, a ispraćaj tabuta bit će upriličen sutra iz kompleksa gradskog groblja u Visokom. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana je 17-godišnji Beriz Mujkić iz Zvornika, najstarija Hamed Salić, rođen 1927. godine. U Potočarima je već počelo kopanje mezara u koje će biti spušteni 11. jula na kolektivnoj dženazi. Put Srebrenice danas je iz Nezuka krenula kolona od oko 5000 učesnika ovogodišnjeg Marša mira. Kreću se obrnutom rutom od one kojom su Srebreničani ljeta 1995. godine pokušavali doći do slobodne teritorije u Tuzlu ili Kladanj. Pohod traje 3 dana, a ruta od Nezuka do Potočara duga je blizu 100 kilometara. Među onima koji su bili u koloniji je i turski ambasador u Bosni i Hercegovini, Sadik Babur Girgin. Ovdje smo kako bi pružili podršku braći Bošnjacima i mi ćemo simbolično učestvovati u Maršu mira zajedno sa kantonalnim premijerom. Ovaj Marš mira traje ukupno 3 dana i održava se stazom u suprotnom smjeru od Potočara do Nezuka. Kao sjećanje na ubijenih 8372 Bošnjaka prije 29 godina u genocidu u Srebrenici. Mi ćemo također sa turskom delegacijom učestvovati na obilježavanju godišnjice. Ovo je naš znak solidarnosti da se nikad ne zaboravi i ne ponovi genocid. Na put ka Srebrenici jutro su iz Bihaća krenuli biciklist. Više od 300 učesnika biciklističkog maratona nekoliko dana vozit će u etapama kako bi u Potočare stigli u oči klanjanja kolektivne dženaze. 20. je ovo godina organizacija ovog maratona koji se uvijek odvija uz poruku da se ne zaboravi i ne ponovi. Ovako je jutros izgledao gradski trg u Bihaću. Više od 300 biciklista iz Bosne i Hercegovine, ali brojni zemalja Evropske unije doputovalo je jučer u grad na Uni, kako bi danas u jutarnjim satima krenuli na 20. jubilarni biciklistički maraton Bihać-Srebrenica. Među njima Isa sa samo 12 i Muhamed s 13 godina. Imam 12 godina, ovo mi je drugi put da idem u Srebrenicu biciklom. I u Srebrenicu idem da ne zaboravimo šta se desilo. Imam 13 godina, vozim iz Beča do Srebrenice. Iz Beča sam vozio zato jer ona ima grupa biciklista tamo i oni su se dogovorili da ne idu s autom, da ide biciklima. I moj otac i ja smo se pridružili njima i vozili smo do Bihaća i onda ćemo iz Bihaća do Srebrenice da vozimo također biciklima. Naporan je ovo put, ali prema riječima svih učesnika, minimum je to koji preživjeli mogu učiniti za sve koji su mučki ubijeni u genocidu 95. godine u Srebrenici. Mi se moramo svake godine prisjećati svih ovih stvari, ponavljati, govoriti o ovome svemu, podsjećati mlađe generacije na ono što se desilo u našoj zemlji i vjerujem da ćemo tom kulturom sjećanja na neki način očuvati sve one tekovine za koje smo se borili tih ratnih 90. godina.
Siguran sam da na ovaj način, evo, i ne samo Bišćani, Krajišnici, nego ljudi širom regiona, pa evo rekao bih slobodno Evrope, dolaze, posebno odvajaju vrijeme, uzmaju godišnji u ovo doba godine da bi vozili maraton Bihać-Srebrenica i na taj način pokazali svoju solidarnost sa Srebreničanima. Uz bicikliste iz Unsko-Kosanskog kantona učešće na maratonu Bihać-Srebrenica uzeli su i brojni klubovi iz drugih BH gradova, ali i zemalja u regiji. Svojim biciklima došli su iz Austrije, Njemačke, Švicarske, te nakon kratkog predaha danas se uputili prema Potočarima. Po prvi put u maratonu učestvuje i slovenski ambasador u našoj zemlji Damjan Sedar. Ja mislim da Bosna i Hercegovina nema snažnijeg prijatelja i države sa snažnom podrškom od Republike Slovenije. I nije samo podrška u vezi Srebrenice, nego euroatlantskog puta, pogotovo punopravnog članstva u Europskoj uniji i u NATO. Svako na ovaj put krenuo iz kolektivnog osjećaja poštovanja prema ubijenim, ali i ličnog stava odgovornosti prema prošlosti kao i budućnosti. 20 godina je proteklo od prvog organiziranog maratona, a on danas na jednom putu okuplja najmlađe te one starije, sve s jednim ciljem da se ne zaboravi i da se ne ponovi. Ovo nije više onaj klasična, znači, vožnja bicikla, jel? Ovo je puno više od toga. Iskreno vam kažem, nismo mislili da će to ovako biti, ali evo, to je plod svi u nas koji učestvujemo u ovome, pogotovo ispred kluba ekstremnih sportova Limit, koji smo evo i nosioci organizacije, ali bez obzira na sve, znači svi ostali klubovi, svi ostali pojedinci, mediji, lokalne zajednice kroz koje prolazimo, učinili su ovaj maraton da zaživi. Emocije su, srce mi je ko planina, ne znam šta da kažem. Energije sam pun, imam osjećaj da mogu do Srebrenice i da pretrčim, a ne da biciklo da prevezem. U ovim trenucima biciklisti bi trebali ukončati prvu etapu i stići u Jajce, gdje će se odmoriti i prenoćiti. Danas su vozili oko 150 km, a nakon Bihaća prvi gradovi koji su dočekali više stotina biciklista bili su Bosanski Petrovac i Ključ. Na putu ih prati i naša TV ekipa koja će skupa s njima i ostalim učesnicima Marša mira prisustovati kolektivnoj dženazi i ukopu stradalih Srebreničana. Evo šta su od Bihaća do Ključa zabilježili Ekrem i Anela Halilagić. Biciklistički maraton posvećen Srebrenici krenuo je danas iz Bihaća. Velike vrućine, zahtjevan teren za učesnike ne predstavlja problem, jer kažu imaju obavezu prema hiljadama ubijenih u srebreničkom genocidu. Nakon uspona na Ripački klanac, na lokalitetu Gorjevca, prva pauza. Prvi grad na putu za Srebrenicu bio je Bosanski Petrovac. U ovom malom krajiškom gradiću za učesnike maratona priređen je prigodan program. Položeno je cvijeće i odana počast poginulim na centralnom šahijskom obilježju u gradu. U biciklističkoj karavani su otac i sin Čehajići. Ja sam Alija Čehajić, imam 11 godina. Ja živim u Grac. Da se nikad ne zaboravi, nikad i ne ponovi nikome. I to je moj doprinos i moga kluba i osjećamo se dobro kad to radimo. I osjećaj su neopisivi tamo pri dolasku Potočare i mislim da se mora doživjeti. Da, preporučujem svakom ko može. Naši učesnici, preko 300 učesnika je ovdje. Jako sam zadovoljan što u Maršu mira su učesnici iz Bosanskog Petrovca. To su naš najmlađi, jel, Tarik Utlić, zatim Igor Kavaz i Muruvoz Širbić, naš zvani Širboj. Općina Bosanski Petrovac je i ove godine dala punu materijalnu i logističku podršku našim učesnicima u ovome pohodu. Prvih 50 km vožnje tek je uvod u dugi put koji ih čeka. A nakon Petrovca biciklisti su u poslijepodnevnim satima stigli u Ključ. Na gradskoj plaži predstavnici lokalne vlasti i građani pozdravili su maratonce. Podršku maratonu, kao i svake godine, pružila je vlada Unsko-Sanskog kantona putem resornog ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida. Jedan od učesnika je resorni ministar Almir Tutić. Danas je dosta naporan dan bio, bila je vrućina. Međutim, ono što je bitno, osjetio se
ta tolerancija, ta solidarnost ljudi koji su pomagali jednim drugima u naporima. Mogli smo osjetiti kod ovih mlađih tu jednu želju za sportskim duhom i fizičkim aktivnostima. Ovo 20. Znači put da naši biciklisti idu put Srebrenice. Danas sam rekao u Bihaću, šalju jednu veliku poruku kroz Bosnu i Hercegovinu da se nikada nikomu ne ponovi Srebrenica. Naravno, mi ih ovdje dočekamo na jedan dostojanstven način, sa ručkom, sa voćem, sa evo, hladnom vodom, sa kolačima, evo, potrebno malo i odmora. I to ono što mi Ključani stvarno znamo i umijemo, evo, godinama kažemo, držimo se ovoga i nastavit ćemo i dalje pružati ovakvu podršku koliko budemo mogli, koliko bude oni zainteresovani koji budu putovali za Srebrenicu. Nakon Ključa, biciklisti su se uputili prema Jajcu, gdje će večeras prenoćiti, a ujutro krenuti dalje prema Potočarima. Nakon biciklista s Gradskog trga u Bihaću, jutro se krenuo i 15. memorijalni supermaraton posvećen sjećanju na žrtve genocida u Srebrenici. Skoro 400 km u narednih nekoliko dana pretrčat će 19 maratonaca iz Unsko-sanskog kantona kako bi zajedno s ostalim učesnicima Marša mira klanjali dženazu. Tradicionalni supermaraton iz Bihaća organiziran je 15. godinu za redom s jednom željom, odati počast žrtvama genocida u Srebrenici. 15. po redu supermaraton Bihać-Srebrenica, koji supermaratonci sa Unsko-sanskog kantona i drugih kantona iz Bosne i Hercegovine trče ovaj maraton sa jednom porukom da se ne zaboravi i nikad nikome ne ponovi ono što se desilo u genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici. Naš cilj je da se pronesi poruka kroz 19 gradova koliko mi trčimo i sutra kad ne bude više dženaza da se zna šta se to desilo i da se nikad ne zaboravi. Mi sebi ne smijemo dopustiti da se zaboravi ono što se desilo u genocidu u Srebrenici kao ni svaki drugi zločin koji su bili strahoviti zločini diljem Bosne i Hercegovine nad Bošnjacima. Među učesnicima ove godine je i Adin Musić kao najmlađi maratonac. Velika je čast ovo, da sam prije svega i najmlađi, a i to je, kako bih rekao, nešto što mora, što bi trebali svi ljudi posjetiti to mjesto. Ja sam izabrao ovaj ovakav način, tako reći, najteži trčeći da odem na to mjesto, da u Srebrenicu i da svjedočim tim svim žrtvama što se desilo tamo. Amra Halilović, također učesnica maratona, podijelila je s nama svoju motivaciju za sudjelovanje na ovom izuzetno zahtjevnom putu. Jednostavno da se nikad ne zaboravi i da se nikom ne ponovi. I da se nikad ne ponovi, jednostavno. To je što bi ja imala reći. I da je zapravo prvi put trčim zato što mi je dugogodišnja želja trčati svog oca koji trči već duži niz godina supermaraton. Maratonci će u narednim danima trčati u etapama kako bi 10. jula stigli u Potočare, gdje će narednog dana klanjati dženazu ubijenim Srebreničanima. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu brojni su zločini počinjeni na području općine Sanski most. Jedan od njih koji se izdvaja po monstruoznosti i surovosti je onaj koji se dogodio na današnji dan prije 32 godine nad 19 logoraša koji su umrli stravičnom smrću prilikom transporta za logor Manjača. Prilikom transporta iz Sanskog mosta u logor Manjača u prenatrpanoj kamionskoj prikolici uslijed nedostatka vazduha i dehidracije ugušilo se 12 nevinih ljudi. Prema izjavama preživjelih, u prikolici koja je hermetički bila zatvorena ceradom, ponesalo je kiseonika, što je uzrokovalo nezamislivu patnju i smrt logoraša, Bošnjaka i Hrvata koji su danima prije toga bili podvrgnuti mučenju i zlostavljanju. U nastojanju da se sakriju tragovi zločina, tijela su pokopana na lokalitetu ušće rijeke Dabar u Sanu. Tokom transporta u razne logore i u samim logorima ubijeno je oko 250 logoraša. Mi smo u toku protekle godine posjetili tužilaštvo Unsko-sanskog kantona gdje smo se interesovali o predmetima ratnih zločina na području Sanskog mosta, a kasnije jedna delegacija posjetila tužilaštvo Bosne i Hercegovine. I nadamo se da su te naše posjete urodile plodom, te
očekujemo da uskoro počne jedna detaljna istraga vezano za smrt nedužnih logoraša, a kasnije će vjerovatno doći i drugi predmet. Vrijeme svaki dan polako curi, ide. Sa svakim tim čovjekom koji ode sa ovoga svijeta, ode priča, ode istina, ode dio istine. Važno je da se te stvari dokumentuju. Ako ne, u formi knjige, kao što smo prije čuli od gospodina Botonića, onda danas postoje i mogućnosti elektronskog snimanja i priča i zapisa da to ostane na buduće i da se prenese na buduće generacije. Zašto je to važno? Ne da bi mi nekome to upirali prstom u oko, svijetili se ili tako dalje, nego upravo zbog ove naše djece i zbog nas koji ostajemo da to pamtimo. Prisutne delegacije su položile cvijeće na spomen obilježje. Iz masovne grobnice ekshumirana su tijela ubijenih logoraša, a potom je podignuto spomen obilježje koje sjeća i opominje na ovaj strašni zločin. Onaj ko je mogao osmisliti ovo što se ovdje desilo na ovome mjestu, u Biljanima, u Hrustovu, u Srebrenici i širom Bosne i Hercegovine, nažalost i dan danas ti isti donose odluke. Jer ja ne mogu nikako shvatiti. Mene bi bilo sramota da predložem da logoraši bilo kojeg naroda, oni koji su patili u ratu, da nešto još za to trebaju platiti. To kad bi neko iz mog naroda došao na tu ideju, ja ga se odričem u startu. Upriličena je posjeta mjestu nekadašnjeg logora Betonirka. Prema odluci tadašnjeg kriznog štaba Srpske općine Sanski most iz 1992. godine, u logoru Betonirka bili su zatočeni najviše politički predstavnici Bošnjaka i Hrvata iz tog perioda, predstavnici sudske vlasti, policajci, islamski vjerski službenici, intelektualci te drugi građani. Mene u Hrustom su ganjali moje komšije. Ufatili me vojnici, doveli u Betonirku. U Betonirci me čuvala policija. Predala me na manjeći vojnicima. Šta može biti? Samo udruženi zločinački poduhvat. Mi moramo podsjećati uvijek, svaki dan, na zločine koji se dešavali nad Bošnjacima i Hrvatima, odnosno nesrpskim stanovništvom u Bosni i Hercegovini. Mi moramo znati i sami sebi priznati da je ogromnih razmjera počinjen nad Bošnjacima. Nije samo genocid počinjen u Srebrenici. Genocid je počinjen i u Vlasenici, i u Kozarcu, i u Brčkom, i u Sanskom mostu. Prisutne delegacije položile su cvijeće i na ovaj spomenik, te je još jednom istaknuto kako se ne smije dozvoliti da zločini padnu u zaborav i da se buduće generacije moraju upoznati sa onim što se dešavalo na ovim prostorima. Pravosudnim institucijama je upućen poziv da ne dopuste da zločini budu nekažnjeni, a svjedocima da smognu hrabrost i snage te da svjedoče o zločinima. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković izjavio je da je u ministarstvo stigla najava o dolasku delegacije iz Srbije radi obilježavanja godišnjice bitke na Kozari, te da je ministarstvo vanjskih poslova postupilo u skladu sa zakonom. Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak smatra da su policijski službenici granične policije bili dužni da obave provjeru s ciljem otkrivanja i sprječavanja prijetnji državnoj i javnoj sigurnosti i pravnom poretku Bosne i Hercegovine. O ovim i ostalim vijestima iz zemlje više u nastavku. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković izjavio je da je ministarstvo dobilo najavu o dolasku delegacije iz Srbije, te po zakonu dalje proslijedilo na tri adrese: graničnoj policiji, Ministarstvu sigurnosti i Upravi za indirektno oporezivanje. Dodao je da granična policija dalje u svom postupanju ima mogućnost da, ukoliko procijeni da u toj najavi ima bilo šta sumnjivo, da osobe koje dolaze treba dodatno provjeriti, traži od obavještajne sigurnosne agencije provjere za pojedinci ili cijelu grupu. Pokušaj da se Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine pripiše bilo kakva odgovornost je dio prljave kampanje na koju smo navikli, izjavio je ministar Konaković. Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak oglasio se navodeći da je frapantno što se o ulasku vojnih lica iz Republike Srbije u Bosnu i Hercegovinu još uvijek nije detaljno oglasila granična policija Bosne i Hercegovine. Granična policija je državna sigurnosna agencija koja daje odobrenje za ulazak pripadnika strani službi sigurnosti u uniformama u Bosnu i Hercegovinu, a uz prethodno pribavljenu saglasnost Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Očekujemo od granične policije da nas izvijesti da li je izdala potrebno odobrenje za ulazak vojnih lica iz Republike Srbije u Bosnu i Hercegovinu, naveo je Isak.
Vlada federacije još nije donijela novu uredbu o isplati neoporezive pomoći radnicima, potvrdio je za Faktor predsjednik Udruženja poslodavaca federacije Adnan Smailbegović. Uredba još nije donesena. Dobili smo obećanje od Vlade federacije da će biti usvojena još prošle sedmice. Očekujemo ove sedmice jer već je 8. juli. Počele su isplate plaća za prošli mjesec, tako da je praktički od 1. jula onemogućena isplata neoporezive pomoći. Duboko se nadamo da će iz Vlade ispoštovati obećanje koje su dali, kazao je Smailbegović. Predstavnice muftisa Bihaćkog posjetile su danas odjel porodilišta kantonalne bolnice u Bihaću i tom prilikom darovali prvorođenu bebu i njenu majku u Novoj Hidžetskoj 1446. godini. Riječ je o porodilji iz Bosanske Krupe koja je rodila djevojčicu, inače svoje četvrto dijete. Posjeta porodilištu tradicionalna je aktivnost koju od 2016. godine realizira muftijstvo Bihaćko u cilju afirmacije vrijednosti majčinstva i brige o novim naraštajima. Darivanje prvorođene bebe u Novoj Hidžetskoj godini ima simboliku zbog rađanja i slavljenja novog života, jer i Hidža sam po sebi govori o novom poglavlju, perspektivi i odlučnosti da idemo ka onome što je bolje. Ovo je rad sa ženama, dakle, pomoć porodice, odnosno podrška porodice, podrška natalitetu i dakle jedna ona lijepa gesta koja se nastavlja ako Bog da. Mislim da po prvi put imamo porodilju iz Međlisa islamske zajednice Bosanska Krupa. Imali smo do sad Veliku Kladušu, imali smo Cazin dva puta, Bihać i tako dalje. Dakle, ovo je kantonalna bolnica, prije svega zahvalna sam osoblju kantonalne bolnice i koji nam izađu u susret da dakle, pruže tu podršku dolaska ovdje i posjete prve porodilje. Štrbački buk, smješten u srcu Nacionalnog parka Una, jedan je od najljepših vodopada u Bosni i Hercegovini, ali je omiljena turistička destinacija. Svake godine privlači sve veći broj turista, od čega korist ima i lokalno stanovništvo. Sezona je za sad odlična, pa domaćini vjeruju da će prošlogodišnji rekord, kada je Nacionalni park posjetilo više od 143.000 posjetilaca, ovog ljeta i biti premašen. Štrbački buk kao glavna atrakcija Nacionalnog parka Una privlači turiste iz različitih zemalja svijeta koji u ovaj kutak Bosne i Hercegovine dolazi iz različitih razloga. Za avanturiste glavni je rafting na brzoj i hladnoj Uni. Za zaljubljenike u prirodu tu su brojne pješačke staze. Porodice uživaju u mirnom okruženju, šuma vode i cvrkuta ptica, dok fotografi slikaju spektakularne pejzaže, posebno poznati vodopad. Jedan dio nacionalnog parka i rijeke Une ističe se po svojim ljepotama. Riječ je o Štrbačkom buku kojeg vidite iza mojih leđa, vodopadu, odnosno nizu vodopada na oko nadmorske visine 300 metara, koji je čak visok oko 24,5 metra. On je jedan od najposjećenijih vodopada na području Bosne i Hercegovine, ali i šire. Za potpun ugođaj koji turisti traže, potrudili su se brojni mali obrtnici koji nude svoje proizvode. A Zemina Šahinović radi skoro 10 godina u Nacionalnom parku Una. Ističe kako je više nego zadovoljna posjetom, ali i prodajom onog što je pripremila. Sezona i sezona je sve bolja i bolja. I tako, eto, radi se. Vikendi su nam uvijek burni, uvijek imamo više turista. Pa mogu vam reći, miks je turista, miks. Preko sedmice uvijek imamo taj neki miks, Arapa najviše imamo. Vikendom je, evo sad je već i krenulo, iz Hrvata imamo Slovenaca imamo. Nije izmiješalo se sve tako da vjerujte da ne znam nikoga više nema. Tokom posjete Štrbačkom buku sreli smo turisti iz Hrvatske koji su s nama podijelili svoje dojmove. Jako dobro. Mislim baš je lijepo, lijepo je, stvarno lijepo. Šta vam se nekako najviše dopalo ovdje? Pa evo, krenuli smo, kako se ove, sve mi se dopada, obožavam inače ovaj prirodu i to je... Pa super je, lijepo je, vožnja do ovuda, evo sad smo te krenuli, nešto slično oko Plitvicama, ali nikad nisam bio, pa lijepo je, prekrasno, za sad je super. Prvi put, da, u mojoj Bosni, evo, i to je prekrasno, još treba toga urediti dosta, lijepo je. Sad čekam u Bihać na ćevape i to je to, evo, to je tu turistički.
U Nacionalnom parku očekuju da će i ova sezona biti još bolja od prethodnih. Tome svakako doprinosi i bolja infrastruktura u koju se konstantno ulaže. Ipak, potrebno je još više toga uraditi kako bi ovaj BH biser još više zablistao. U Nacionalni park Una i ove godine se očekuje veliki broj turista. U upravi nam kažu da već sada imaju 20% više prodajnih ulaznica. Nakon što je asfaltiran dio glavnog puta do Štrbačkog buka, turistima ovaj put omogućuje lakši dolazak na ovu prelijepu lokaciju. A meteorolozi najavljuju dolazak novog toplotnog vala koji bi u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine mogao potrajati 10 dana. Zbog toga će na snazi biti mjere upozorenja na ekstremne vremenske prilike. Dani vikenda bili su nadprosječno topli, a narednih dana u Bosni i Hercegovini izvjesno je sunčano i još toplije vrijeme. Detaljnije za sutrašnju prognozu vremena, naravno u Meteobiltenu. Vama hvala što ste bili uz nas i ugodna večera.